Odeljenje za sport i omladinu pripojeno je Odeljenju za društvene delatnosti na čijem je čelu Željko Šolaja. Naime, da bi neko bio rukovodilac odeljenja bilo kog u sastavu opštinske uprave, potrebno je da ima minimum 5 godina radnog iskustva. S druge strane, funkciju načelnika Odeljenja za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine u narednom periodu obavljaće Zorica Jančić, umjesto dosadašnjeg Nikole Milaša, koji će i dalje biti angažovan u pomenutom odeljenju. Jančićeva je od 2010. godine obavljala posao komunalnog inspektora. Ja bih tu samo pojasnio da to nije u pitanju smena, znači smenjen može biti samo izabrano ili postavljeno lice. Ovo su radna mjesta, znači, koja su redovno sistematizovana u opštinskoj upravi, tako da je to samo jedna rotacija. Također, u buduće će poslove građevinskog i komunalnog inspektora kao inspektora za zaštitu životne sredine i za drumski saobraćaj moći obavljati lica koja imaju minimum 5 godina radnog iskustva u inspekcijskim poslovima. Mi ćemo biti prinuđeni u nekoj perspektivi da formiramo jedno jedinstveno odeljenje za inspekcijske poslove gde će, znači, svi biti pod ingerencijom jednog načelnika koji mora da ispunjava te zakonom propisane nove uslove. Tako će u opštinskoj upravi ove sremske opštine u buduće funkcionisati 10 odeljenja sa isto toliko načelnika.